Budući izlagače na Šumadija sajmu dočekuje obaveštenje o štrajku. Ovo je jedini način za poziv u pomoć, jer su od lokalne samouprave dobijali samo obećanje, žale se zaposleni. Bilo je prvo priče da će krajem juna biti uplaćen novac za skidanje blokade, pa zatim krajem jula, pa onda do kraja avgusta, evo već smo u septembru, nama radnicima u interesu da se sajam poljoprivrede održi. I znamo šta, koje to posljedice nosi, ali mi jednostavno nemamo drugog načina. Na pitanje kada će plate, njima se prebacuje, tvrde radnici Šumadije sajma. Dodatni problem su i neoverene zdravstvene knjižice. Koleginica je bila pre dva dana i vratili su dete od logopeta, nisu želi da je primi. Rekli su da se obrati poslodavcu. Poenta priče je da mi nismo zaradili te plate koje nam duguju i da treba da budemo zadovoljni kad god ih budemo dobili. Rukovodstvo kaže da su im ruke vezane. Prema nezvaničnim informacijama, zaposlenima je zaprećeno otkazom ukoliko poljoprivredni sajam propadne. To nema veze sa istinom i da ja kao poslodavac nemam prava da utičem na sindikalno organizovanje i ja to ne činim. Razumem i položaj radnika. Ja i to razumem, ali pazite, ići po cenu, recimo, ucenjivanja, ići po cenu, da mislim da to su koraci koje su krajnje neprimerene. Šumadija sajam postoji od 2004. godine. U početku je imao 20, a sada oko 60 zaposlenih. Za 12 godina na njemu je održano oko 300 sajamskih manifestacija. Na predstojećem Šumadijskom poljoprivrednom sajmu trebalo bi da bude preko 200 izlagača. Prihod od sajma bi bio oko 5 miliona dinara. Ukoliko sajam ne bude bio održan, postoji mogućnost da izlagači traže novac za uložena sredstva, kaže poslovodstvo Šumadija sajma. S druge strane, iz Kragujevačke lokalne samouprave kažu da će do početka poljoprivrednog sajma gradonačelnik Radomir Nikolić pregovarati sa štrajkačima kako bi došli do trenutnog rešenja problema. Iz Kragujevca za Vesti B92, Zlatija Labović.